projekat Maturantska parada je znači, krenuo 2001. godine iz Slovenije. Projekat se proširio na zemlje jugoistočne Europe, znači trenutno cijela jugoistočna regija zajedno sa Bosnom i Hercegovinom, gdje su svi gradovi, većina gradova u stvari Bosne i Hercegovine uključeni u taj projekat, kao i gradovi Tuzlanskog kantona. Centralna manifestacija koja treba da se održi 21. maja u Tuzli je samo znači finalna manifestacija, a u suštini ona obuhvata niz znači priprema i ostali stvari koji treba da se odrade za nju. Mi se danas nalazimo ovdje u Gračanici, znači svake subote gračanički maturanti, njih oko 120, učestvuju znači, u pripremama i učenju koreografije, odnosno plesa kvadril. To je historijski ples u kojem oni znači, uče da igraju kako bi zajedno sa svim ostalim maturantima kantona pokušali da obore Guinnessov rekord. Generalno, Guinnessov rekord za nas, aj tako da kažem, da se stavlja u drugi plan. Cilj ovog cijelog projekta jeste druženje maturanata Tuzlanskog kantona i svih škola zajedno. Projektu iz Tuzle i Tuzlanskog kantona ove godine će učestvovati oko 1000 maturanata i trenutno po informacijama koje imamo, jer učestvuje i Sarajevo, Zenica, Mostar, Travnik i drugi gradovi, Tuzlanski kanton će biti najbrojniji po broju učesnika maturanata. Generalno ove godine očekuje se oko 30.000 maturanata u 7 zemalja jugoistočne Europe, oko 70 gradova i to je otprilike neke su to tehničke informacije što mi možemo znači da damo u trenutku.